Radna grupa Uprave za indirektno oporezivanje stava je da PDV od 17% treba da ostane na tom nivou. Novi nacrt koji još nije dostupan javnosti izrađen je isključivo kako bi postojeći zakon bio usklađen s evropskim direktivama. Naša radna grupa sa stranim ekspertima nije dirala određene stope, dakle u tom nacrtu zakona nalazi se jedinstvena stopa od 17% kao što je to i sada u sadašnjem zakonu, ali smo sve ostale segmente zakona prilagodili da budu u potpunosti usklađeni sa direktivom Evropske unije. Praksa u evropskim zemljama je ipak razuđeniji sistem PDV-a. Tako osim standardne stope postoje niža i međustopa PDV-a. To bi najviše osjetili siromašniji građani. Mi smo sad u situaciji da imamo jednu stopu gdje cenu hleba plaća identično i najbogatiji i najsiromašniji, a sa dve stope bi omogućili ipak razliku. To bi podržali i građani. Smatraju da razlika ipak treba da postoji. Trebalo da bude manje, jer ovo je previše. Na namirnice, hranu, osnovno. Nije visoka. Jedno, drugo što treba ukinuti porez na knjige, dječju opremu, lijekove. Životni standard opada, a zahtjevi za nižom stopom PDV-a rastu. Međutim, manju stopu je nerealno očekivati, smatraju u Spoljnotrgovinskoj komori. U regionu je najniža. Ipak, povećanjem stope postavlja se pitanje šta se iz praznog može uzeti. U trenutnoj situaciji, posebno obzirom na aranžman s MMF-om i neke druge međunarodne obaveze, nerealno je očekivati da će vlast biti spremna na uvođenje niže stope PDV-a, već je u stvari pitanje da li će sadašnja postojeća stopa ostati 17% ili će ona eventualno biti povećana. Desilo bi se ono što se već desilo sa povećanjem poreza i akciza na rezani duvan i na cigarete. Imamo pad prihoda u ukupnoj vrednosti, iako su procenti povećani. Put do usvajanja novog nacrta zakona o porezu na dodatnu vrijednost je dug. Neophodno je da ga odobri novi upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje, novi savjet ministara, a zatim i državni parlament.